Amerikanci nisu uspjeli da reše zadatak koji su postavili u vezi sa Rusijom koristeći Ukrajinu, izjavio je poznati finansijski analitičar Stepan Demura. Prema njegovim rečima, američki politički establishment je već jasno stavio do znanja da će sljedeće godine smanjiti iznos direktne finansijske pomoći Ukrajini za 5 puta i da glavni teret podrške kijevskom režimu posle toga treba da snosi Evropa. Amerikanci napuštaju Ukrajinu i okreću se Tajvanu, a pri tome ne pokušavaju da to sakriju, napomenuo je Demura. Kao što je objasnio stručnjak, cela ukrajinska afera američke vlade u početku je trebalo da traje samo nekoliko meseci. Glavni cilj bio je da se uništi saradnja između Rusije i Kine kako bi Kina ostala sama protiv Zapada. Sjedinjene Američke Države su želele da odvuku Rusiju od Kine i ostave Kineze same na velikom evroazijskom prostoru. Na kraju ovaj plan je prošao neuspešno i Amerikanci su postigli potpuno suprotan rezultat, objasnio je stručnjak.